Zlatibor je više od planine, Zlatibor je prepoznatljiva turistička destinacija. Banjalučani su česti gosti, kažu u turističkoj organizaciji Zlatibora, koja je za narednu zimsku sezonu, ali i za novogodišnje praznike i itekako ima šta ponuditi Banjalučanima i turistima iz Republike Srpske. Mi ekskluzivno za vas imamo priliku da kažemo da će se za novu godinu organizovati dva koncerta. Turistička organizacija Zlatibor i opština Čajetina će se potruditi da i ove godine tradicionalno organizuju doček na otvorenom, dakle na Kraljevom trgu. 30. decembra nas očekuje koncert Nevernih beba, a 31. decembra će nas u novu godinu uvesti Dragana Mirković. Naravno, bit će tu u ponoć i tradicionalni vatromet, trubači, tako da očekujte dobar provod. Zlatibor se svojom novogodišnjom ponudom i kapacitetima koje nudi svakako izdvaja odnosno od druge Banjalučanima drage i prepoznatljive destinacije. I zato mi i rado dolazimo ovdje ne samo u Banja Luku, već i na čitav prostor Republike Srpske. I evo samo tu da napomenem da smo mi potpisali dva protokola o saradnji. Mi smo potpisali nedavno protokol o saradnji sa vašim Ministarstvom trgovine i turizma, a nedavno smo potpisali sa našim kolegama iz turističke organizacije Istočnog Sarajeva jedan protokol. Nisu to dakle puki samo neki sporazumi i ugovori, već zaista ćemo se truditi. Mi smo radili do sada na zajedničkim projektima prekogranične saradnje, neke od njih smo i dobijali sa recimo sa opštinom Pale. U Banjalučkoj turističkoj organizaciji već su razmišljali o paketiranju ponude Banja Luka plus Zlatibor. Kažu da je saradnja sa turističkom organizacijom Zlatibora na vrlo visokom nivou. Ići ćemo u saradnju i dogovore kako najbolje uspostavimo saradnju i da obezbedimo najbolje pakete, aranžmane kako za stanovnike Zlatibora, tako i stanovnike grada Banja Luke, da što bolje upoznaju turističke atrakcije jednih drugi. Također, grad Banja Luka ide u promociju, odnosno upravljanju aranžmana, turističke ponude za grupe koje dolaze kako bi imali prostor da za 3-4 dana, odnosno neki produženi vikend, imali raznovrsnu ponudu, upoznali Banja Luku kroz neki interaktivni rad i odnosno upoznavanje lokaliteta i drage volje se vratili kod nas. U Banjalučkoj turističkoj organizaciji dodaje da u prilog cijele priči idu nedavno uvedene avioletelje kompanija Ryanair, tako da bi saradnja grada na Vrbasu i Zlatibora mogla biti dobitna regionalna kombinacija.